nesigurno, ovdje je riskantno, ali nije bilo prave opasnosti. Sada Farska Ostrva na 30 metara od gola, da vidimo da li može da bude opasno. 1-0 vode Farska, da iznesu loptu i na kraju se desila ova greška koju je kaznila iz velike udaljenosti Vilmos Dahl Christensen. Djevojka koja ima 20 godina. Dovodi Farska Ostrva u vođstvo za blagi šok, možemo reći. Jurković za Đoković, pas odmah za Karličić koji usporio ovu akciju. Ta je lopta bila iza leđa, utrčava ovdje Slađana Bulatović. Može da bude opasno, sjajno je po prijemu izbacila jednu igračicu. Pas za Dešić, evo prvog gola. Evo još jednom klasa Slađane Bulatović je došla do izražaja, lijepa asistencija, vidjela je baš Medinu Dešić. Na kraju je imala malo sreće naša selekcija u ovoj situaciji da se lopta odbila baš do Maše Tomašević, koja sa 16 godina postiže prvi gol za seniorski nacionalni tim. Predvodnica u 17 reprezentacije koja ovdje u Crnoj Gori nije uspjela da dođe do elitne runde kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Malo je ovo odbranila. Kreće u novi napad naš tim. Mnogo bi značio gol za 2-1 na poluvremenu. Mnogo bi bilo lakše disati na početku drugog dijela meča. Đukić ovog puta sigurna. Stiže lopta vrlo lijepo za Đoković. Sjajan pas za Armisu Kuč. Ide Armisa Kuč do kraja. I evo ga pogodak za 2-1. 40 mjestu jer naša selekcija vodi zasluženo 2-1. Kakva je to bila lopta? Jasne Đoković odlično se kretala. Kuč ovdje je samo dotakla kratko loptu i zaobišla golmanku Mikkelsen bez problema. I od 41. minuta vodimo 2-1. Nastavljen je meč, dok gledamo ovaj pogodak iz trećeg. Ima prostor Karličić, ide i dalje, pas za Đoković, namješta se jasno na lijevu nogu, ali stigla je iz drugog plana da očisti jedna od igračica Farskih Ostrva. I dalje opasno, Armisa Kuč, i dalje Kuč, njen šut, i evo gola, sada je 3-1. I gol na meču. Ovdje je sačuvala loptu, lijepo se oslobodila Jakobsen, namjestila se na poziciju koju je željela i pogodila dalji ugao, vrlo lijepo. Armisa Kuč, Medina Dešić, driblinzi Medine Dešić, centar šut na drugu stativu, evo četvrtog gola. Umjesto nje je također mlada, ali nešto iskusnija, ofanzivna igračica Breznice, Jelena Petrović, odnosno ne, u pitanju je Janjušević, Andreja Janjušević, članica Emine iz Bosne i Hercegovine, na terenu zasluženi. Sa slične pozicije u prvom poluvremenu na drugoj strani ispod južne tribine pokušala je direktno na gol Slađana Bulatović, ne bi bilo čudo da uradi to i sada. Njen šut, prilično niska lopta, može da bude opasno, centar šutka Dešić i evo gola. Evo gola. Odlično se snašla, čini mi se Kuč da centrira iz ove pozicije, upravo tako i Medina Dešić je lobovala Mikkelsen, na kraju je bila i ovo pomalo opasna situacija po farsku golmanku nakon pokušaja Jelene Božić da zakuca tu loptu. Ide vani Bulatović, uručuje kapitensku traku Kuču, uz nju Đurković, a na terenu su Simonović i Sarić.